Poštovani gledalci, dobar dan. 18:30, vreme za hroniku Pirotskog okruga na Dlanu. 24. maj obeležilo je dosta tema iz Pirota, Pirotskog okruga. Svakako ono što je nekako najvažnije jeste da je danas gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima obišao radove na tvrđavi Kale i svečano predao dečije igralište deci, ali i svim građanima Pirota. Pričat ćemo u narednih pola sata i o dosta tema iz školstva, o osnovnoj školi Vuk Karadžić, koja je u Erasmus Plus programu Evropske unije. Pričamo o uspehu učenika osnovne škole Dušan Radović, a svakako pričamo i o sportu. Uroš Mijalković, naš karatista, danas je bio na prijemu kod gradonačelnika Pirota. O svemu ovome govorimo u narednih pola sata, sada na početku slede najvažnije vesti. Otvoreno dečije igralište u parku Kale. Škola Vuk Karadžić u programu Erasmus Plus Evropske unije. Prijem kod gradonačelnika za bronzanog reprezentativca u karateu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima danas je svečano predao na korišćenje deci i građanima Pirota dečije igralište u parku na Kaleu. Potom su obišli radove na rekonstrukciji tvrđave. Ovako su deca iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj dočekala danas gradonačelnika Vasića i njegove saradnike na otvaranju dečijeg igrališta u parku Kale. Prostor koji je nekada, slobodno se može reći, bio pravo ruglo, uskoro će biti ponos Pirota. Naravno, bio je neophodan dug proces da se to ostvari. Vrlo je teško i komplikovano rekonstruisati kulturno nasleđe koje je viševekovno. To kažem zato što su potrebni istražni radovi, arheološki radovi. Potrebno je dugo vremena raditi na projektno-tehničkoj dokumentaciji i uskladiti tu projektno-tehničku dokumentaciju sa uslovima Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. I mi smo sve to dugo godina unazad radili. Evo došli do trenutka kada smo obezbedili i novac za rekonstrukciju ne samo gornjeg i srednjeg grada, nego kao što vidite i donjeg grada i prilaza samoj tvrđavi. Odnosno ono što smo imali na umu, a zapostavljali godinama kao što je Pirotski kej, kao što je Pirotska tvrđava, da su to veliki potencijali Pirota, sada smo ih, čini mi se, vratili na svetlo dana, uperili reflektore u njih i sada svi jednostavno vide kolika je to lepota. Gradonačelnik Vasić podsjetio na sve ono što je ovde urađeno. Gledali smo najpre sa komunalcem park koji je prilazni deo tvrđave, gde su se mnogi bunili, ako se sećate, jer nisu otprilike mogli da naprave viziju šta želimo, a sada vidimo jedan od najlepših parkova u gradu. Bunili su se i oko skulpture Jabučila, mislim da je i ona neka vrsta zanimljive skulpture koja privlači pažnju, neću da ocenjujem umetničku vrednost. Zatim smo pristupili donjem gradu gde je takođe dosta bilo potrebno i para i projekata i donji grad sada izgleda veoma dobro, pogledajte, drveće je uređeno, trava je dobro održavana, sada smo napravili jedan prelep prostor za decu, kao što ste videli, deca se raduju, to je takođe izvelo naše javno komunalno preduzeće Komunalac uz, naravno, finansijsku podršku grada. Vrednost te investicije je 3,5 miliona dinara. Kruna čitavog ovog kompleksa biće rekonstruisana tvrđava Kale. Vasić je sa saradnicima danas obišao radove. To radimo u okviru prekograničnog projekta zajedno sa Montanom. 405.000 eura je deo koji se odnosi na grad Pirot, negde oko 350.000 eura su sami radovi, a drugo je ono što ćemo razvijati i ono što je potrebno da ljudi koji dođu tamo vide, dakle audio-vizualne programe, razne vrste prezentacija, kvalitetna rasveta, na ulazu će biti jedan lep infocentar, suvenirnica i tako dalje i tako dalje. Sve kule će biti otvorene za posetioce i mi smo već konkurisali u nastavku programa prekogranične saradnje takođe sa Montanom. Očekujemo, nadamo se da će i taj program proći, to je vrednost negde oko 110.000 eura i mislim da ćemo na kraju ta dva programa imati kulu onako za ponos i za respekt i za
pokazivanje i za turizam. A zbog brojnih mališana iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj, park i igralište su već danas opravdali svoje postojanje. Deca su oduševljena. Zovem se Draginja i baš mi je lepo u ovom parku. Hoćeš li dolaziti ovde da se igraš, da šetaš? Da. Zovem se Nikola Đurov i ovom parku se najviše sviđa i dolazim iz vrtića Čikajova Zmaj i ovaj park se... I ovaj park svi se najviše sviđa zato pošto ima ljuljaške. Ljuljaške? Hoćeš li dolaziti ovde? Da. Zovem se Emilica Vojinović i iz vrtića sam Čikajova Zmaj. Kako se tebi sviđa ovaj park? Lep je. Šta ti se najviše sviđa? Što ovo su udodali ovo igralište. Igralište, ovo drveće, trava... Lep? Da. Da, kako se ti zoveš? Zoran. Zorane, šta se tebi ovde najviše sviđa? Sviđa mi se zato jer pre nije bilo ovo, a sad ima to. Lepo, ova trava, ovo drveće, igračke. Da, lepo je. I meni se baš sviđa. U gradskoj upravi vode računa o svim detaljima. Planirana je i ograda oko čitavog kompleksa, uređenje pristupnog parkinga. Za to se već priprema projektna dokumentacija. Biće otvorena jedna kafe galerija i nekoliko ugostiteljskih objekata u tipskim kućicama poput starinskih dućana. Za realizaciju svih ovih planova biće neophodno još najmanje 2 ili 3 godine. U okviru programa Evropske unije Erasmus Plus u izuzetno jakoj konkurenciji osnovnoj školi Vuk Karadžić odobreno je finansiranje K1 projekta za škole pod nazivom Osnaživanje nastavnika za inovativno i učenje orijentisano na učenika. Projekat će se realizovati od avgusta ove do septembra iduće godine. Osnaživanje nastavnika za inovativno i učenje orijentisano na učenika naziv je projekta osnovne škole Vuk Karadžić iz Pirota koji će finansirati Evropska unija kroz program Erasmus Plus. Mi smo konkurisali za odlazak nastavnika na trening i obuku u inostranstvu i projekat će trajati od avgusta meseca ove godine do septembra meseca naredne godine i u tom periodu u oktobru mesecu će tim nastavnika iz naše škole boraviti u Firenci gde će imati obuku od 7 dana. Obuku će držati nastavnici iz Finske i to je vezano za temu našeg projekta, odnosno uvođenje inovativne nastave i međupredmetne nastave u učionicu koja je usred sređena i fokusirana na učenike. U školi Vuk Karadžić već imaju pozitivne iskustva sa programom Erasmus Plus. Naši nastavnici su već 3 godine uključeni u neke aktivnosti u okviru programa Erasmus Plus. Imamo već 3 godine projekte u okviru e-twinninga koji je deo programa Erasmus Plus od 2014. godine i možemo se pohvaliti brojnim nagradama za projekte. Pre svega za nagrade su dobijali učenici, a evo sad smo rešili da i nastavnicima pružimo priliku da kao tim odu i usavrše se dodatno u nekim aspektima koje smo procenili da su potrebne školi. To je sjajna prilika za dodatno usavršavanje svih u ovoj školi. Ide 3 nastavnika, 1 učitelj, direktor i psiholog škole. Procenili smo da je dobro da idu nastavnici iz različitih, koji predaju različite predmete, da tu bude 1 nastavnik razredne nastave, a takođe i predstavnici uprave, zato što na kraju su oni zaduženi da to sprovedu u organizaciju i u nastavu školi. Finansiranje ovog projekta od strane Evropske unije je veliko priznanje za osnovnu školu Vuk Karadžić. Koliko je projekat dobro napisan, najbolje govori podatak da su strani evaluatori od mogućih 100 ovaj projekat ocenili sa 92 poena. U Srbiji se danas obeležava Dan slovenske pismenosti i kulture i Dan Ćirila i Metodija. Dan posvećen slovenskim prosvetiteljima i misionarima do sada je bio samo verski praznik, a od ove godine pokrenuta je inicijativa da se uvrsti i u kalendar državnih praznika. U susret ovom prazniku osnovna škola Vuk Karadžić prethodnih dana organizovala je niz aktivnosti pod sloganom U slavu i trajanje Ćirilice.
Na nama je danas da svi mi koji smo dužni toj ćirilici, jer smo je možda skrajnuli negde, postavili u neku pozadinu, da u njoj u stvari vidimo našu snagu i da se kroz nju i dalje definišemo u ovom vremenu, jer činjenica je da nas stranci po njoj prepoznaju. Mi kao škola koja je jedna od najstarijih škola u ovom delu Balkana, osetili smo potrebu da naravno krenemo u susret ovom danu. S obzirom da smo radili međupredmetno, interdisciplinarno i napravili smo multimedijalne radionice, mali jedan projekat u kojem smo učestvovali kolega Ljubomir Nikolo, profesor likovne kulture, kolega Ivan Vasić, profesor informatike i računarstva i ja. Počeli smo od beseda ćirilicu i napravili smo dve radionice. Jedna je radionica kaligrafije, jer smo hteli da povežemo na nekakav način to staro u ćirilici, kaligrafski zapis, kaligrafski lik ćirilice, i na drugoj strani da pogledamo u budućnost ćirilice, to je virtualna ćirilica. Kolega Ivan Vasić je sa svojim učenicima petog razreda napravio jedan program u kojem svako od posetilaca je mogao da napravi svoj virtualni lik ćiriličkog oblika oblika slova onako kako njega ćirilica prepoznaje u tom virtualnom svetu. U ciklusu takmičenja iz tehničkog i informatičkog obrazovanja i tehnike i tehnologije, 10 učenika osnovne škole Dušan Radović učestvovalo je na republičkom takmičenju. Prvo mesto osvojio je Aleksandar Jotić, učenik 7. razreda. Mina Todorović, učenica 6. razreda, osvojila je drugo mesto, a Božidar Najdanović, također učenik 6. razreda, osvojio je 3. mesto. Socijalno preduzetništvo je model koji može da pomogne zapošljavanje ranjivih kategorija. Socijalno preduzeće koje je pokrenulo Udruženje Kamenica i socijalna radionica u Sigurnoj kući u Beogradu, primjeri su dobre prakse predstavljeni na internacionalnom forumu u socijalnoj inkluziji u Nišu. Gledamo prilog televizije Zona Plus iz Niša. Socijalna preduzeća i zaštitne radionice retke su firme gde osobe sa invaliditetom i ljudi iz ranjivih kategorija mogu da dobiju stalni posao. I Sigurne kuće u pokušaju da osnaže žene nasilja formiraju socijalna preduzeća. Pa mi smo socijalno preduzetništvo, pošto dolazim ispred ustanove kao što je Sigurna kuća, prepoznali kao poslovni model koji odgovara društveno ranjivim kategorijama, gde između ostalog spadaju i žene žrtve nasilja, pošto se one nalaze naravno Sigurnoj kući u fokusu. U ugrožene kategorije ne spadaju samo osobe sa invaliditetom ili žrtve nasilja, već i druge teško zapošljive grupe, poput mladih sa sela. U Kamenici kod Niša neki od njih naći će posao baš kroz socijalno preduzetništvo. Upravo je sad na Kameničkom visu Udruženje Kamenica pokrenulo svoje socijalno preduzeće i bit će tu puno novina. Puno nekih proizvoda od višanja, puno džemova, puno uključenja tih mladih ugroženih ljudi. Jer socijalno preduzetništvo nije samo preduzetništvo namenjeno ljudima sa problemima. Nažalost, u Srbiji dosta ima tih ciljnih grupa koji su u problemima, treba podržati sve. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Nišu ima ukupno 1100 osoba sa invaliditetom. Mnogi aktivno traže posao. Država kroz razne programe nudi olakšice za njihovo zapošljavanje. Nacionalna služba za zapošljavanje u okviru Nacionalnog akcionog plana zapošljavanja ima set paketa namenjeni znači za pomoć, finansijsku pomoć za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. To su sredstva namenjene za novo zapošljavanje, za stručnu praksu, za samozapošljavanje, za refundaciju zarada osoba sa invaliditetom bez radnog iskustva. U očekivanju zakona o socijalnom preduzetništvu ugašene su mnoge zanatske radionice koje upošljavaju osobe sa invaliditetom. U Nišu trenutno rade samo dve. Internacionalni forum o socijalnoj inkluziji u Nišu, gde socijalno preduzetništvo je jedna od centralnih tema, okupio je oko 100 delegata iz Slovačke, Mađarske, Rumunije, Hrvatske, Slovenije, Italije, Portugalije i Srbije. Srednja stručna škola sutra slavi 25 godina postojanja i rada. Škola je osnovana 1993. godine pod nazivom Građevinsko-tehnološka škola kao izraz potrebe za školovanje zanimanja koja su u to vreme bila potrebna pirotskoj privredi i zanimanja iz oblasti građevinarstva za građevinsku industriju Pirota. Ime je promenjeno 2004. godine. U srednjoj stručnoj školi sutra u 10 sati biće održana projekcija filma o samoj školi. Thank you.
a Societe General Banka danas je organizovala biznis radionicu sa privrednicima grada Pirota. Na današnjoj radionici predstavnici privrede u Pirotu imali su priliku da saznaju više o faktoringu, odnosno usluzi kojom Societe General Banka finansira postojeća, buduća, nedospela kratkoročna novčana potraživanja klijenata proistekla iz prodaje roba i usluga. Finansijski leasing bila je druga ključna tema ovog skupa. Ideja ovog biznis kluba je da osnažimo privrednike da bolje razumeju proizvode faktoringa i leasinga, da čujemo šta su benefiti ovih proizvoda iz njihovog ugla, rešavanje problema dugih rokova naplate potraživanja i nabavke opreme i vozila. Societe banka nastavlja da pruža, pored finansijske i edukativnu podršku klijentima, a samim tim podržava i njihov razvoj. Mislim da je važno da imamo taj interaktivni odnos sa privredom, da ne bude banka percipirana samo kao neko ko nudi uslugu finansiranja, već da se stvori jedan partnerski odnos, da čujemo privredu, da čujemo njihove potrebe i da damo i neki dodatni, da tako kažem, servis privredi. Cilj predavanja je bolje informisanje privrednika o proizvodima faktoringa i leasinga, ali i njihovo osnaživanje za unapređenje biznisa. Moraju da znaju da je finansijski leasing jako pristupačan, fleksibilan za odobravanje i ono što je jako bitno jeste da u svaki finansijski aranžman finansijskog leasinga je obavezno kasko ili imovinsko osiguranje. Njima omogućava naravno da ne zarobljavaju svoje gotov novac, već da kroz neke rate leasinga uz vrlo pristupačne kamatne stope ostvare svoje želje, planove i unaprede svoje poslovanje. Najčešće se interesuju klijenti za nabavku komercijalnih i putničkih vozila, to je ono pretežno najviše, oprema naravno mašine, to je u drugom planu, ali ovo je nešto što je najzanimljivije njima za obnavljanje voznog parka, eventualno za vlasnike, za nabavku svojih putničkih novih vozila i sl. Pored standardnih bankarskih usluga, znači finansiranja kredita i overdraftove i garancije, da tako kažem, mi smo danas pokušali da damo prvo akcenat na proizvode u kojim smo mi jako prepoznati na tržištu, to su faktoring poslovi i poslovi leasinga, a takođe sa našim saradnikom Darkom Mirkovićem da damo još neki malo širi aspekt percepcije uspeha i veština prodaje, tako da eto, edukujemo na neki način privredu i pobudimo neka njihova interesovanja i za širu sliku koju mogu da dobiju. Od Darka Mirkovića, vlasnika firme Alterna, učesnici skupa mogli su da čuju praktične savete o unapređenju poslovnih veština i razvoju karijere. Ono što je bila tema jeste ljudski potencijal i šta su to ključevi vrhunskog učinka. Pošto negdje istraživanja pokazuju da prosječna osoba ostvaruje 10% svog potencijala, sa kojim je rođen, da je 90% potencijala negdje zaključan u takozvanim samograničavajućim uverenjima, sve se to direktno odražava na učinak na poslu. Da li ljudi na poslu dođu da zaista urade posao ili da dođu da odrade svoj dan da bi za to na kraju mjeseca dobili neku platu, kako nastaje vrhunski rezultat i kako se gradi određena karijera. Postoje dokazani principi i ono što meni pomaže jesu internacionalna iskustva i rad sa gospodinom Brianom Tracyom i veliko iskustvo na našem ovde tržištu sa našim klijentima, gdje sam imao priliku da radim sa mnogim ljudima i da posmatram šta je to što razdvaja one koji su vrhunski od onih koji su prosječni i da saberemo sva ta iskustva da preporučimo drugim ljudima. Kakva je saradnja sa Societe General Banku? Sjajna saradnja. Mi smo počeli da sarađujemo pre 4 godine. Počeli smo to da radimo na jednom treningu za ekipu iz small business odelenja. Pokazalo se da sve to što sam radio sa njima direktno utiče na rezultat, da rezultat vremenom raste, da se ljudi osjećaju bolje, motivisanije i upravo iz tog razloga zadovoljni ovom našom saradnjom. Oni su me pozvali da to prenesemo na preduzetnika, na njihove klijente i suštinski da vidimo kako možemo da pomognemo klijentima da oni porastu. Jer ako oni porastu, onda će saradnja sa bankom biti još dublja i bolja i to je na obostranu korist. Societe General Banka prvi put je u Pirotu organizovala ovakav vid druženja sa privrednicima.
te prezentacije su bile u Nišu i dosta su mi koristile zato što radim i biznis planove za mala i srednja preduzeća za bespovratna sredstva, tako da mogu i klijentima da prenesem svoje utiske i neke novine koje bi oni iskoristili u svom poslovanju i puno znači i za mene i za moje klijente. Societe General Srbija planira da i u buduće organizuje slične radionice u Pirotu. U okviru koncertne sezone Dom kulture Pirot u ponedeljak 28. maja organizuje koncert autorske muzike pijanistkinje Dalide Grmuše. Koncert je u sali Doma kulture sa početkom u 19:30. Naredne minute Hronike Pirotskog okruga na dlanu posvećujemo sportu. Danas je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić priredio prijem za reprezentativca u karateu Uroša Mijalkovića i njegovog trenera Nenada Đorđevića. Uroš Mijalković je sa reprezentacijom Srbije osvojio bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu karateu. Bronzano odličje naši momci izborili su pošto su u repesažu pobedili Azerbejdžan. U reprezentaciji Srbije pored Mijalkovića bili su i Slobodan Bitević, Stefan Joksić, Dejan Cvrkota, Nikola Jovanović, Vladimir Brežanović i Deros Anastasios. U pojedinačnoj konkurenciji Uroš Mijalković plasirao se među 8 najboljih u Evropi. Ja sam jako srećen zbog ove medalje. Karate jeste individualni sport, ali sama, da kažem, ta ekipa i ekipni susret i reprezentacija imaju neku posebnu težinu, tako da bih pre svega htio da se zahvalim mojoj ekipi. To su momci i koji su zajedno sa mnom došli do ovog velikog rezultata. Mogu da kažem slobodno, ovo je podmlađen sastav reprezentacije sa mnogo ozbiljnim ekipama i mnogo jačim ekipama nismo uspevali da dođemo do ovog rezultata. Također zahvalio bih se selektoru što me selektovao. Mijalković je zahvalio na podršci gradu Pirotu i karate klubu Proleter. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić čestitao je Urošu na postignutom uspehu. Zaželeo bih još puno uspeha i takvih medalja, mada samo sportisti znaju koliko je teško doći do takmičenja, a kamoli da preskočite neke faze takmičenja i osvojite medalje. Sa druge strane, veliki rad koji Uroš ima već više godina se isplatio, a i veliko poverenje koje je imao i od strane trenera i od grada. Želim mu zaista još puno uspeha i želim da se mnogo dječaka i devojčica ugledaju na njega. Uroš Mijalković nastavlja pripreme za predstojeća takmičenja. Želja mu je da u timu Srbije nastupi i na olimpijskim igrama. Juče su odigrani polufinalni susreti Kupa Srbije u fudbalu na nivou Fudbalskog saveza Pirotskog okruga. Plasman u finala obezbedili su Balkanski iz Dimitrovgrada i Pirotsko jedinstvo. Oba susreta u Pirotu, Tanasko Rajić Balkanski i u Babušnici Lužnice jedinstvo završena su u regularnom toku nerešeno 2-2. Posle boljeg izvođenja penala u finale su se plasirali Balkanski i jedinstvo. Finale je na programu naredne srede, a žrebom će biti određen domaćin. Ljubitelji rukometa u Pirotu u subotu će moći da uživaju u duplom programu u hali Kej. Od 18 sati rukometašice Pirota u posljednjem kolu Super B lige dočekuju ekipu Kučeva. Ako pobede, naše gracije osvojiće visoko 5. mesto u prvenstvu. 2 sata kasnije rukometaši Pirota u borbi za opstanak u prvoj ligi Istok dočekuju ekipu Rtanj iz Boljevca. Šah klub Čast i Slava uz pomoć brojnih sponzora organizuje turnir u ubrzanom šahu Pirot 2018. Turnir će se igrati 26. i 27. maja sa početkom u 11 sati u prostorijama kluba u tržnom centru Guševica na prvom spratu u lokalu broj 11. Pravo učešće imaju svi šahisti sa teritorije Pirotskog okruga uz upisninu od 200 dinara po igraču. Turnir će se igrati u 9 kola po švajcarskom sistemu, kompjutersko parovanje po FIDE pravilima za ubrzani šah. Glavni sudija turnira biće Dragan Jovičić. Turnir će biti rejtingovan kod FIDE. Tempo igre je 10 minuta plus 10 sekundi po odigranom potezu za svakog igrača. U subotu će biti odigrana 4 kola i u nedelju 5.
Satnica turnira će biti objavljena pre početka prvog kola, saopštavaju iz šah kluba Čast i Slava. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili, a mi se ponovo vidimo u drugom dnevniku koji je na našem programu od 20 sati i 30 minuta. Prijetno!